Novinari iz Kruševca, Velike Plane, Odžaka, Šapca, Loznice, Vranja, Sremske Mitrovice i drugih gradova i opština u Srbiji bavili su se temom fiskalne decentralizacije. Serijal tekstova je ukazao na zajedničke probleme. Lokalne samouprave su u poslednjih nekoliko godina zakinute za najmanje 50 milijardi dinara transfernih sredstava iz državne kase. Rupe u budžetu nisu zakrpljene ni kada su na osnovu izmena zakona o finansiranju lokalnih samouprava opštine dobila 80 umesto dosadašnjih 40% sredstava od poreza na zarade, rekla je na okruglom stolu urednica serijala o fiskalnoj decentralizaciji Zorica Višnjić. Nijedna opština nije napravila neki veći iskorak sa tim sredstvima. Dalje, gradovi i opštine su optuženi od Fiskalnog saveta da su oni krivi zbog budžetskog deficita od 20 milijardi i da će one biti krive zato što će i u narednoj godini verovatno biti probijen planirani budžetski deficit. Budžeti gradova i opština su nakon povećanja pripadajućeg poreza na zarade uvećeni u ovoj godini od 120 do 700 miliona dinara. Jedan broj opštine je sredstva trošio za razvoj infrastrukture, ali u manjim opštinama sa visokom stopom nezaposlenosti i migracije ističu da od toga nemaju vajde i da i dalje zavise od republičkog budžeta. Uz to, država prebacuje dodatne nadležnosti i troškove lokalnim samoupravama, a da pritom nemaju suštinsko pravo odlučivanja. Nerešena su i svojinska pitanja između države i opština uz ocenu da imovina nekih preduzeća propada, a opštine se zadužuju kako bi izgradile industrijske zone. Najvažnije pitanje je u ovom trenutku da se Srbija opredeli šta ona zaista hoće. Ako želi decentralizaciju, onda mora da usvoji i strategiju decentralizacije i svakako mora da se opredeli i za departizaciju. Novinarski tekstovi i istraživanja na temu fiskalne decentralizacije, kao i okrugli sto o ovoj temi, deo su projekta koji sprovodi Asocijacija lokalnih i nezavisnih medija Local Press pod nazivom Partnerstvom kroz decentralizaciju.